Demos se u okviru svojih programskih ciljeva i politika koje se odnose na teme u gradu Banja Luci, rekao da je kultura izuzetno važna kao i sport. Kultura dostupna svima, a svakako i organizacija i finansiranje sporta jeste jedno od najznačajnijih pitanja. Sa mnom ovdje kolega Boris Ćogo, dugogodišnji sportista, sportski radnik, kandidat Demosa za odbornik u Skupštini grada na rednom broju 27, kolegica Tanja Ilić, kandidat za odbornika u Skupštini grada Banja Luka na rednom broju 33, kolega Siniša Džida, također dugogodišnji sportista, karatista, osvajač značajnog broja medalja, što će on svakako reći, kandidat na rednom broju 24, i kolega Nikola Luburić, dugogodišnji golman borca, kandidat Demosa za odbornika u Skupštini grada Banja Luka na rednom broju 5. Ja ću svakako dati njima riječ da oni kažu zašto će to zalagati Demos, a ono što mi u okviru ovih naših politika ćemo istaći i zašto ćemo se zalagati i što smatramo da možda nije bilo dobro u prethodnom periodu, jeste da su sredstva za subvencioniranje sporta značajnim dijelom kasnila. Ta sredstva su kasnila, grantovi, tako da su mnogi sportske organizacije na taj način bile ugrožene, što ćemo apelovati da u narednom periodu, onog momenta kad se usvoji budžet, zavisno sa kvartalnim planom i operativnim trošenjem, da se sredstva sportskim organizacijama moraju obavezno doznačavati na vrijeme. I također, Demos se zalaže da se sredstva za sport u okviru budžeta grada Banja Luka planiraju u minimalnom iznosu 2%. Ona su trenutno planirana u nekom iznosu od 1%, znači kada uzmemo taj budžet nekih 190 miliona, otprilike 1%, što smatramo da to svakako nije dovoljno. Banja Luka je velika lokalna zajednica, veliki je broj sportista, veliki je broj djece koji su vezani za sport i s ciljem da tu djecu sklonimo sa ulice, da oni budu društveno aktivni, na kraju krajeva da na taj način kroz sport uče i da budu društveno odgovorni. Banja Luka mora biti jednostavno inicijator po pitanju svih krucijalnih sportskih pitanja, kako i svih ostalih. U ovom trenutku više aspekata normalnog sporta, od profesionalnog, amaterskog, školskog, jednostavno teme svakog društva, kao što je spomenuo naš nosilac liste i predsjednik gradskog odbora, gospodin Bora Bosančić, omladina je prioritet. Zaista je prioritet omladina kroz taj sport i kulturu, to je temelj društva i finansiranje u tom obliku mora biti puno veće i značajnije u smislu finansiranja gradskih liga, prije svega objekata koje podrazumijevaju razvoj omladine kroz sport. Ja bih se više posvetio, svoju pažnju više posvetio borlačkim sportovima. Smatram da grad Banja Luka nedovoljno izdvaja sredstava za borlačke sportove koji u najboljem svjetlu i najviše promovišu kako grad Banja Luka, tako i Republiku Srpsku. Također smatram da nemamo dovoljan broj dvorana, prostora gdje bi se održavala takmičenja. Također smatram da grad Banja Luka treba da svojom inicijativom prema Vlade Republike Srpske i njenim institucijama uputi zahtjev za izgradnju jedne velike dvorane za borlačke sportove gdje bi svi borlački sportovi u gradu Banja Luci imali prostor adekvatan za treninge i obavljanje trenažnih procesa. Osvrćujući se na taj period kada je bio mnogo teži period baveći se sportom nego danas, mogli smo da vidimo da nešto taj sport i nije značajno napredovo. Hoću da kažem da grad, samim tim Republika Srpska, a i grad Banja Luka nisu dovoljno posvetili pažnje i sportu, pogotovo futbal je, hajde, hoću da kažem, malo i bolji, ali ostali sportovi su totalno zanemareni. Hoću da kažem isto tako da sam budžet grada Banja Luki koji se izdvaja za sport je vrlo nedovoljan i to je mnogo mali su iznosi koji se izdvajaju za sport i trebalo bi to mnogo više i mnogo bolje da se radi. Putujući po Evropi, samim tim što sam živio u Engleskoj neke 4 godine, vidio sam kako se ljudi ozbiljno bave ulaganjem u sport i jer oni su shvatili davno da je stup svake države, svakog društva je zdrava omladina i sport.